Streljačko udruženje Strelac Debetak i ove godine organizuje takmičenje u streljaštvu na otvorenom u Gegićima. Prema riječima predsjednika Streljačkog udruženja Strelac Izeta Gegića, pripreme za ovogodišnje takmičenje teku planiranom dinamikom i privode se kraju. Pripreme svi smo u toku. Evo vi vidite da sami rode još nisu završeni za nedelju. Očekujemo taj od opštine na osam da se malo poravnaju valjak da bi mogli invalidi jel, da dođu na takmičenje. Mi svake godine organiziramo majske dane otpore i dane općine. A ove godine nismo majske dane otpore, a nećemo ispati sigurno dane općine zato što nam i trebaju i trenzi i malo da naše trilce malo jel, malo naviknu jer su poželili sport, da haljujući njima i ne mogu rijeti i svom osoblju, evo uporni smo i završao. Tako da će jedno veliko biti takmičenje za sve građane otvoreno, znači prvenstvo i ujedno i drugo kolo kantona lige za invalidna lica Tuzlanskog kantona. Cjelodnevnim programom obilježavanja predviđeno je niz aktivnosti uz pridržavanje higijensko-epidemioloških mjera. Takmičenje će biti pojedinačno i ekipno, a ekipu će činiti 3 strijelca. Pa ovo takmičenje je prvo, rekao sam, iz vazdušne puške, serijska 4,5 mm, znači 10 metara, čine 3 strijelca, 3 ženske istog tipa imamo. Ovo je prvo strelište otvornog tipa, civilno strelište za dugo vatreno oružje i kratko vatreno oružje. Znači za sve oni koji žele da pucaju mogu doći slobodno ovdje, nije nikakav, znači da ne mogu ja doći, može svako doći. Ujedno imamo svoje članove, imamo najmlađu kategoriju juniore, seniore, invalide, tako da ja da mogu rijeti opet sa falt opštini, da vrijeme se plaća kotizacija za invalidna lica, za validna lica premijer lige, za falt će se ove godine, evo podržali smo i Sportski savez za validne osobe na čelu sa Budom, ne mogu ništa riješiti, sve im hvala najbolje. I opštinskim organima, da kažem opštinskim radnicima koji su prepoznali ovo, vjeruju da evo ide, to sve lijepo, svakom paketu. Znači, samo još da dovučemo taj, jel, da dođe na vrijeme taj opštinski koji su obećali na OSAP, da se na vrijeme takmičenja drži. I ovogodišnja manifestacija će biti upriličena u povodu obilježavanja Dana općine Lukavac. Streljačko udruženje Strijelac Debetak najstarije je udruženje na području Tuzlanskog kantona i jedini su na našim prostorima koji se takmiče u Premijer ligi. Ja se nadam da ćemo junić u budžet, ako se mi takmičimo sa nekakvim klubom i Sarajevo, nije nekakvi, već fazu je prepoznatljiv, znači imaju brend. Oni imaju budžet oko 140.000, a mi već nekakve ne mogu par na projekat se javimo i toliko i to. Ali ovdje uspijevamo nekakvim radom. Mi smo uporni s našim radom i pameti, imamo i pravnike, imamo instruktore, imamo i sekretare, znači ima negdje oko 8 već redovno koji bave se ono radom u udruženju. Znači da se vodi evidencija sva o oružju, o takmičenju, municiji, o svemu se vodi. Za najuspješnije učesnike takmičenja u streljaštvu obezvjeđeni su pehari, diplome i medalje. Ova manifestacija iz godine u godinu okuplja sve veći broj ljubitelja ovog rekreativnog sporta, pa je već poprimila i tradicionalni karakter. Takmičenje u streljaštvu i drugo kolo kantonalne lige u streljaštvu za invalidna lica u Devetaku održat će se u nedjelju 13. septembra. Prijem gostiju najavljen je od 9, a svečano otvorenje bit će upriličeno od 10 sati.